kampanje u Rusiji već počele. Predsjednički izbori? Izbori su 2012. iduće godine. Znači, da li je suviše jednostavno to objašnjenje? Pa nije, zašto? Pa ja mislim da ako malo sagledate dubinu stvari, vidjet ćete da između aparata predsjednika Putina i premijera Putina i predsjednika Medvedeva postoje vrlo jaki animoziteti. I tu će biti velika igranka ko će se kandidovati na tim izborima. Ako premijer Putin izjavi to što je izjavio, a predsjednik ga kritikuje i kaže da to nije baš izjava najsretnije, sročena i tako dalje. A ako je Rusija do četvrtka popodne bila na stanovištu da uloži veto, a u tih par sati do naveče promenila stav, onda ja ne vidim drugi koji to radi. To je prvi put u javnosti da premijer i predsjednik misle različito. Prvi put. I to javno iskazuju. Ovako oštra razlika u stavovima, to još nije bilo do sad. I to je izazvalo poplavu hitnih vesti na svim zapadnim televizijskim stanicama. Profesor Tanaskoviću, konačno Arapska liga koja je formalno pozvala na vojnu intervenciju Zapad, vidimo dan kasnije kritike o neselektivnim akcijama, pa onda posle demantovanja tih kritika loše interpretiran prvi čovek Arapske lige. O čemu se tu radi zapravo? Arapski svet na koji način se ponaša u predelu Severne Afrike, Arabijskog poluostrva? Tu imamo različite, kao što je rekao kolega Lazanski, različite sisteme, monarhije, republike i tako dalje. I Zapad ih različito tretira. Kako vi vidite čitav taj geopolitički položaj? Arapski lideri su danas unezvereni. Oni su uplašeni i neiskreni. Tako da je zahtev Arapske lige da se uspostavi zona zabranjenog leta koji je došao kao jak adut onima koji bi to učinili i da nije bilo takvoga zahteva, u stvari izraz tog taktiziranja u nesnalaženju i u velikom strahu od toga šta predstoji za ceo Bliski istok i za Severnu Afriku. Jer znate, naivno je pretpostaviti da ti iskusni lideri arapskog sveta, pogotovo posle događaja iz posljednjih 2 decenija, mogu verovati da će uspostavljanje zone zabranjenog leta zaista značiti korišćenje minimalnim vojnim sredstvima da se spreče let libijskih aviona. Oni su znali da to ne može biti to. Oni su danas naravno u pravu kada se bune zbog toga što ovo nema nikakve veze sa zonom zabranjenog leta i što se sada ubijaju drugi civili. Ali pitanje je kad su bili iskreni. Da li su bili iskreni onda ili iskrena ova njihova zabrinutost? Ja mislim da su oni u velikoj pometnji. U pometnji su oni koji su do sada ostvarili neke karijere, koji se nalaze bilo u međunarodnim organizacijama, bilo u vođstvu Arapske lige, bilo na čelu arapskih država. U pometnju su i oni koji se bune protiv njih jer su krenuli u nešto što također ne zna kuda će ih odvesti. Ja mislim, bez velike teorije, da se ovdje zaista otvorila jedna nova stranica u istoriji Bliskog istoka i Severne Afrike i da će se uskoro polako početi iskristalisati jedan Bliski istok kakav nije bio očekivan, a nije onaj veliki Bliski istok na kome Amerikanci rade. Ne treba uopšte zanemariti recimo iransko reagovanje. Iranci su danas ili juče izjavili kako podržavaju sve pokrete pobunu protiv režima u arapskim zemljama, ali da se protive vojnoj intervenciji Zapada. Iranci očekuju da će taj novi Bliski istok krenuti onim putem za koji oni smatraju da je ispravan, a to je veća islamizacija, veći uticaj islamskog faktora u politici i oni zato odobravaju pobune protiv režima koje smatraju saveznicima Zapada, ali naravno s druge strane ne žele da taj Zapad interveniše u celoj stvari. Mnogo je interesa koji su izukrštani, ta slagalica, da tako kažem, potpuno je rasturena, ona tek sad počinje da se slaže i u ovom je trenutku veoma teško reći kako će se stvari dalje odvijati. Pometnja je opšta. Kakva je vaša procena? Kako će se stvari dalje odvijati? Imamo situaciju u jednom Bahreinu gde Zapad toleriše ulazak saudijskih vojnika i civilne, može se reći, kažu komentatori, žrtve. Potpuno drugačiji tretman stavlja se na stranu kraljevske porodice, drugačiji je tretman nekih drugih zemalja. Dakle, šta se menja konkretno u tim zemljama? Ko će doći na vlast ukoliko ti režimi budu svrgnuti? Pa u arapskim monarhijama je vrlo teško da te pobune uspeju samo tako. Prvo zato što ih štite Amerikanci, to je jedno. Posebno u Bahreinu, tamo je komanda i sedište američke 5. flote. Oni nisu naivni da puste nered pa da 5. flota mora da se seli
iz tih luka tamo. To je jedno. Drugo, u svim tim monarhijama ima jedan ključan moment. Monarh iziđe pred narodne mase i kaže ja sam 252. u redu naslednika Muhameda proroka. Ko sme da me smeni? Niko. Svi stanu i klanjaju. Niko ne sme da se pobuni. U republikama kao što su Libija, kao što je recimo Sirija, kao što je Egipat, Tunis, to je već druga priča. Jemen je posebna priča, tamo je borba protiv Al-Kaide. Tamo se vladajuća struktura bori protiv Al-Kaide na severu i protiv odcepljenja Jemena na jugu. I tu oni normalno imaju potpuno legitimnu podršku Amerike. Amerika podržava jemenskog predsjednika jer on ne želi da dozvoli podelu zemlje. Ono što je u svemu tome zanimljivo, zapravo cijelu priču možemo svesti na to da zapadna avijacija, zapadna vojna sila pomaže jedna plemena u Libiji protiv drugih plemena. To sa demokratijom ima vrlo malo veze, jer ako vi analizirate te vođe pobunjenika koji se sad kao nešto pojavljuju, to su sve bivši saradnici Gaddafija, koji su do pred mjesec dana bili u njegovom režimu, kao što je bivši ministar unutrašnjih poslova Junis. Ovaj prvi ambasador Tunisa koji je demisionirao u Ujedinjenim nacijama u Njujorku, on je bio pre toga ministar spoljnih poslova Libije, pa je otpravnica poslova libijske ambasade pre 2 godine, jedna gospođa ovde, proneverila $1.600.000 ovde u Beogradu za lečenje libijskih diplomata. Te pare su maznuli, zajedno on i ona. Onda ga je Gaddafi smenio sa mesta ministra spoljnih poslova i za utješnu nagradu poslao ga u Njujork da bude ambasador u Ujedinjenim nacijama. Kad je krenula pobuna, on je jedva dočekao. To su, nadam se, proverene informacije. Pa, to su informacije iz beogradskih vrlo pouzdanih izvora, da vam kažem. Jer to svi znaju za tu aferu. Gospođa se zvala, sad ću vam reći, Hanan, bila otpravnica poslova, a on se zove Šalgam. I preko jedne klinike je $1.600.000 nestalo, tako da su se svi lečili, kompletno osoblje se lečilo od najtežih bolesti, ne bi za godinu dana potrošili $1.600.000 u Beogradu. Ali onda se jednostavno desilo to što se desilo i svi su rekli ajde mi ćemo da ustanemo u ime demokratije. Ko je pokrao pare, to niko sad ne vodi računa. Nastavljamo emisiju za neki minut. Šta donosi revolucija u arapskom svetu? O tome govorimo u nastavku emisije. Ko će naslediti ove režime koji su smenjeni, znači Tunis, Egipat i ostale režime koji budu smenjeni? Dakle, da li će se ostvariti prognoza jednog broja analitičara koji kažu da će doći do porasta islamskog ekstremizma? Čuli smo danas poziv Al-Kaide da se Arapi ujedine oko borbi u Libiji. Profesore Tanaskoviću. Pa vidite, ti prognozeri verovatno uočavaju da po ko zna koji put u novijoj istoriji oni koji bi trebalo da budu najljući neprijatelji Al-Kaide i terorista sada objektivno s njima sad dejstvuju na terenu, jer Gaddafi nikad nije bio nikakav miljenik terorista, ko što nije bio ni Saddam Hussein. To su apsurdi o kojima bi vredelo razgovarati, ali mi za to večeras nemamo vremena. Ovo su moji snimci, da se zna. Ono što bih ja hteo da kažem, što je, da tako, s one strane ovih sada trenutnih procena. To je da kada se govori o tome šta će nastupiti posle, treba imati u vidu da su to muslimanske zemlje. Da je tamo islam i dalje osnova sistema vrednosti i pogleda na svet, da tako kažemo, ideologije ogromne većine stanovništva. Ukoliko to stanovništvo zaista bude moglo da na neki način se iskaže kroz izbore, ma kakvi oni bili, slobodni, kontrolisani i tako, oni će svakako glasati za one koji su im najbliži. To su u stvari islamisti. I to uopšte ne moraju biti ni teroristi, ni fundamentalisti. To će jednostavno biti države u kojima će islamski činilac po prirodi stvari doći mnogo više do izražaja no što je danas, no što je dolazio do sada u režimima kakve smo imali. I to će biti posljedica sasvim sigurno svakih demokratskih izbora za narednih 20 godina u arapskom islamskom svetu, da će taj islamski politički činilac po prirodi stvari dolaziti do izražaja. Ali u mnogim zemljama vladali su isti ljudi 20, 30 i videli smo u ovom slučaju 40 godina. U nekim zemljama nema opozicionih političkih partija, nema razvijenih institucija niti naznake da se one mogu brzo razviti. Ko bi mogao naslediti recimo Gaddafija, čak i ukoliko njegov režim doživi svoj kraj? Nema političkih partija, nema iskristalisanih lidera u ovim događajima. Šta vi mislite? Da li će Zapad eventualno prema nekim scenarijima pribeći tome da instalira neke marionetske vlade u nekom narednom periodu? Pa što se tiče Libije nema. Ali misli kako? Tamo je 30% Berbera, 30% Crnaca na jugu
Ljudi jako malo znaju unutrašnje prilike u Libiji. Kažu, evo, crnci plaćenici ratuju za Gadafija. Tamo je ministar odbrane crnac. 30% stanovništva na jugu Libije su crnci, afrički crnci. I ona zahvata deo te baš duboko dole u Africi. I kako ćete vi sad demokrati, opozicijone lidere da nađete među berberima? Kad tamo postoji poglavica, ćete poglavicu da instalirate za predsjednika države. Ovo ostalo što je gore po gradovima, to su trgovci. Svi ti pobunjenici. Znate kako je jedan američki stručnjak okarakterizirao ove u Bengaziju sa Cato instituta? Rekao je, to je rat pukovnika Gadafija protiv pobunjeničkih bandi. Ja sam gledao u tim kampovima, sve živo su opljačkali. Od kompjutera do namještaja, do WC školjki, do telefona, ništa nije ostalo. Pa ja sad stvarno ne znam, možda ima neki demokrata među njima, ali možda ne krade kompjutere. Profesore Tanaskoviću, da li će svet ostati isti? Šta bi se moglo promeniti posle događaja na severu Afrike, odnosno Bliskom istoku? Pa, svet neće ostati sasvim isti. Naravno da neće biti ni bitno promenjen, ali će odnosi u Mediteranu, odnosi Južne Evrope, uopšte odnosi Evrope prema islamskom svetu na životnom planu doći u jednu novu fazu. Ne bih želeo da budem neki zloguki prorok i da se bavim takvim predviđanjima, ali ja mislim da upravo ovim procesima koji su u toku ulazi se u jedan novi vid konfrontacije između pre svega Evrope i islamskog sveta, koji će za Evropu biti veoma bolan. Jer islamski svet nastupa prema Evropi na više načina. Tu je veoma zanimljiva situacija Italije, zemlje koja je danas u punoj meri otvorila ponovo svoje vojne baze, mada sad ima problema oko komandovanja sa Francuzima. Izgleda da jedni i drugi žele tu tužnu ratnu slavu da dobiju. Libija je zemlja koja je od početka godine morala da primi više od 15.000 izbeglica koji se rutinski prebacuju brodovima sada iz Tunisa, bit će tako iz Libije. Gaddafi je najavio da više to neće sprečavati, a dozirano je sprečavao koliko mu je odgovaralo. Imaćete takvu situaciju da je recimo predsjednik Lige za sever Bossi, inače Liga za sever u Italiji nije se složila i solidarizila s ovim, kao što nije ni 1999. godine sa intervencijom na Jugoslaviju. On tvrdi da će doći milioni izbeglica iz Severne Afrike u Evropu. Evropa će grcati po time, Italija je prva na udaru, Južna Španija, tako da mislim da sve u svemu ulazimo zaista u jednu fazu nove konfrontacije koju će Zapad pokušati da primjeri na način, kao što ste vi rekli, postavljanjem nekih, uslovno rečeno, marionetskih prihvatljivih režima, ali se bojim da posle ovoga će to biti mnogo, mnogo teže no što su do sada činili. Vi ako postavite neku vrstu marionetskog režima u Libiji sa strane jednog plemena, pitanje je šta će ova druga plemena? Da li će oni u tom novom režimu, toj novoj vladi gledati podršku ili opet neku vrstu nove konfrontacije? Ne zaboravimo, svi ti evropski lideri od Sarkozija do Berlusconija imali su vrlo bliske kontakte sa Gaddafijom. Njemu su dolazili, on ih je posećivao, on je ulagao u njih, neću reći u njihove kampanje, nemam te podatke. Ukoliko je tačna izjava. Da, ali to je vrlo zanimljivo. Meni su u Tripoli rekli da će oni jednog dana da objave i te račune. Drugo, Kondoliza Rice je dolazila pre 2 godine kod Gaddafija u Tripoli. Nema komu nije dolazio iz Nemačke, iz Evrope. Nemci su mu dolazili. Svi su u njemu videli partnera za pregovore, partnera za dobar biznis i svi su na neki način s njim sarađivali. I sad odjednom desi se ovo u Tunisu, desi se ovo u Egiptu i sad svi peru ruke od pukovnika Gaddafija. Sad, kao da ga nikad nisu poznavali. To je ono što je licemer. Vi se, kolega Lazanski, sutra ili preko sutra vraćate u Libiju. Kojim ćete putem s obzirom na zatvoreno nebo iznad Libije? Postoji put preko Tunisa, što bi rekli inšalah. Kada odete, o čemu mislite da ćete izveštavati za politiku? O Libiji posle Gaddafija ili? Pa nisam siguran o Libiji posle Gaddafija. Ovo što je rekao profesor Tanasković, možete da traje dosta dugo. Vidjet ćemo. Mene zanima sad taj vojni aspekt. Kako će? Da li će doći do kopnene mornaričke desantne operacije na plaže Libije? Jer ne zaboravite, Libija ima skoro 2000 km